Na današnjoj sednici Gradskog veća grada Leskovca usvojen je predlog budžeta za narednu godinu, koji je planiran u iznosu od 4 milijarde 556 miliona 122.000 dinara. Takođe, gradski većnici su dali saglasnost na sporazume o regulisanju međusobnih odnosa između farmaceutskih kuća, grada i apotekarske ustanove Leskovac, kojima se preciziraju načini izmirenja dugovanja ove ustanove. U Leskovačkoj COVID bolnici preminulo je 5 pacijenata, među kojima je najmlađi imao 48 godina, a najstariji 88. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 580 rezultata testiranja na koronaviru za Jablanički okrug, od kojih je 146 sa pozitivnim nalazom. Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Na današnjoj sednici Gradskog veća grada Leskovca usvojen je predlog budžeta za narednu godinu, koji je planiran u iznosu od 4 milijarde 556 miliona 122.000 dinara. Takođe, gradski većnici su dali saglasnost na sporazume o regulisanju međusobnih odnosa između farmaceutskih kuća, grada i apotekarske ustanove Leskovac, kojima se preciziraju načini izmirenja dugovanja ove ustanove. Predlog odluke o budžetu za narednu godinu između ostalog predviđa da se ovim sredstvima normalno funkcioniše, kao i da može da se računa na dalji razvoj grada. Iz budžeta Republike takođe su predviđeni namenski transferi u iznosu od oko 897 miliona dinara, što je u visini ovogodišnjih. Sredstva budžeta jedinica lokalne samouprave u skladu sa navedenim propisima obezbeđuju se iz izvornih ustupljenih prihoda, transfera, primanja na osnovu zaduživanja i drugih prihoda i primanja utvrđenih zakona. Odluka o budžetu grada Leskovca za 2021. godinu planira se u ukupnom iznosu sa prihodima i primanje, ukupnim iznosu prihodi primanja sa prenetim utrošenim sredstvima u iznosu od 4 milijardi 556 miliona i 122.000 dinara. Jedna od tačaka dnevnog reda odnosila se i na rad apotekarske ustanove Leskovac. Naime, sa većinom kuća dogovorena je otplata na rate, a sredstva za ovu namenu u visini od 150 miliona dinara su iz republičkog već uplaćena na račun budžeta grada, naglasio je gradonačelnik Cvetanović. Ja sam više puta pregovarao sa Farmom, odnosno Feniksom, s obzirom da je skoro 50% obaveze prema njima, i mogu da vam kažem da su bili korektni. Oni su tražili da isplata budu 36 mesečne rate. Ja sam ih posle ovog novca koje sam uspeo u pregovorom sa predsednikom Ministarstvom financija, direktno sa ministrom koji je bio prisutan ovde u Leskovcu, pa kasnije sa premijerkom i sa samim predsednikom Republike Srbije, gospodinom Aleksandrom Vučićem, uspeo da tih 150 miliona obezbedimo. Šta to znači? To znači da posle odluke Skupštine grada, a obaveze prema ovim farmaceutskim kućama isplate tih 150 miliona dinara, to bi negde bilo negde od 45 do 48% obaveze prema njima. Kamata, naročito prema Feniksu, koji je najveća farmaceutska kuća, oslobođeni smo kamata. I mislim da je to odličan dogovor. Pri tome moje insistiranje je bilo da januar, februar i mesec se ne plaća nijedna rata, a onda ostalo plaćamo u 36 mesečne rate bez kamate, što znači negde bi bilo oko 6 miliona dinara. Mi već imamo ugovor sa radnicima, potpisano oni koji su ostali da rade, da negde do sredinom 2021. godine im se isplati. Većnici su između ostalog doneli odluku o izmeni i dopuni programa podrške poljoprivredi na području grada, kojom će biti povećani iznosi subvencija za ovu i narednu godinu za oko 4,5 miliona dinara. Doneti su predlozi odluka o planu detaljne regulacije za deo područja na Hisaru na površini od oko 10 hektara, a odlučeno je i da se u skladu sa novim zakonom formira novi lokalni štab za vanredne situacije, s tim da će, kako je rečeno, postojeći funkcionisati do njegovog osnivanja. Takođe, usvojen je između ostalog i predlog odluke o ostvarivanju prava na finansijsku pomoć za vantelesnu oplodnju, i to u delu starosne granice žena,
tako da one koje imaju do 43 godine imaju pravo na neograničen broj postupaka. Grad Leskovac podržaće i televizijski program Srbija u ritmu Evrope za decu Leskovca sredstvima koje su za to već predviđena u budžetu. Kako je najavljeno, naredna sednica Skupštine grada biće održana 10. decembra. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 580 rezultata testiranja na koronavirus za Jablanički okrug, od kojih je 146 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 88 lica iz Leskovca, 23 iz Medveđe, 17 iz Lebana, 10 iz Vlasotinca i 8 iz Bojnika. U strukturi novobolelih ima 95 zaposlenih, 20 nezaposlenih, 24 penzionera, 6 učenika i jednog deteta starosti do 6 godina. Iz laboratorije Vatreno oko u Nišu čekaju se rezultati za 180 lica koje su uzorkovane u nekoj od zdravstvenih ustanova na području Jablaničkog okruga tokom prethodnih dana. U Leskovačkoj COVID bolnici u poslednja 24 časa preminulo je 5 pacijenata, među kojima je najmlađi imao 48 godina, a najstariji 88. Danas je u ovoj bolnici na lečenju 161 osoba, od kojih su na respiratoru 4 pacijenta. Bilo je 22 prijema, 4 otpusta i jedno lice je upućeno na dalje lečenje u Niškom kliničkom centru. Od ukupnog broja hospitalizovanih, prisustvo virusa potvrđeno je kod 109 osoba. Negativno je njih 30, dok rezultate i testiranje čekaju 22 lica. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije na nivou grada, Leskovačkoj COVID bolnici potrebni su volonteri, potvrdio nam je Nebojša Dimitrijević, direktor opšte bolnice u Leskovcu. Svi zainteresovani dobrovoljci mogu da se jave sekretarici u bolnici i da popune zahtev za volontiranje. Nakon toga bit će pozivani po potrebi, a pre početka rada moraće da prođu obuku oblačenja i svlačenja zaštitne opreme, objašnjava Dimitrijević. Iako je 71 radnik opšte bolnice pozitivan na koronavirus, a u izolaciji još 104 zaposlena, direktor Dimitrijević naglašava da je bitno da nema ni jednog inficiranog među zaposlenima u samoj COVID bolnici. U opštini Lebane, zbog pogoršanja epidemiološke situacije, lokalni krizni štab proglasio danas vanrednu situaciju, a sve u cilju suzbijanja širenja COVID-19. Na snagu stupaju nova pravila koja podrazumevaju pojačanu kontrolu poštovanja propisanih mera, dezinfekciju javnih površina, obavezno nošenje maski na pijacama i u javnom prevozu. Od 6. marta do 30. novembra u ovoj opštini registrovano su ukupno 232 slučaja obolelih od koronavirusa, a najveći broj zaraženih zabeležen je u novembru. Tako su u prvoj polovini novembra registrovana 22 slučaja, dok i u drugoj broj obolelih porastao za čak 110 lica. Imajući u vidu ove podatke, na sednici kriznog štaba jednoglasno je proglašena vanredna situacija. Stavljaju se u funkciju svi resursi opštine Lebane, sve organizacije i institucije u cilju suzbijanja širenja epidemije COVID-19. Pojačana je dezinfekcija javnih površina, posebno u delu oko zdravstvenih ustanova, škola, pijace, javnih preduzeća, odnosno na mestima sa većom frekvencijom ljudi, što već i radimo na osnovu zaključka štaba od 17.3.2020. godine i zaključak štaba od 23.3.2020. godine, gde JKP Komunalac i JKP Vodovod vrše dezinfekciju i javnih objekata po programu i vršenje dezinfekcije svih ulica i saobraćajnica, pijace, što se tiče javnokomunalnog preduzeća Vodovod iz Lebana. Takođe, obavezuje se korišćenje i nošenje zaštitne maske na pijacama. Obaveza se odnosi na prodavce, na kupce i radnike pijace. To je odluka koja je vezana za pijacu i gde će svi prodavci na pijacama biti raspoređeni kao u prethodnom periodu, da svaka druga ili treća tezga bude zauzeta, da imamo razmak od dve tezge, pošto i nemamo veliki broj prodavaca u zimskom periodu. Takođe, ulaz će biti na jednoj strani pijace, izlaz na drugoj. Svaki, kao što sam već i naveo, kupac, radnik i prodavac na pijaci ima zaštitnu masku. To već radite, znači samo ćemo to sad rigoroznije. Znam da tu nema problema, ali moramo da budemo odgovorni. Prema rečima Vladana Stanojevića, direktora Doma zdravlja u Lebanu, u poslednjih 30 dana primećen je nagli skok broja pregleda i testiranja sugrađana na COVID-19. Nadležni koji prate lica u samoizolaciji navode da u kućnom karantinu ima 123 lica. U početku, recimo 1. novembra, je bilo 2 ili 3 pregleda na dnevnom nivou, da bismo u drugoj polovini novembra, pogotovo u zadnjoj nedelji novembra, imali 40 i 50 pregleda.
U toku vanredne situacije na teritoriji opštine Lebane rigorozniju kontrolu sprovodići i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Predstavnici lokalne samouprave još jednom su apelovali na sve stanovnike da strogo poštuju propisane mere. Prosečan broj pacijenata na dnevnom nivou u COVID ambulanti Vlasotinačkog doma zdravlja od ponedeljka je oko 200, što je više u odnosu na prošlu nedelju, kada je prosek bio 130, pokazuju podaci ove ustanove. Razlog su pre svega doznake za bolovanje koje pozitivni pacijenti moraju da dostave poslodavcima na kraju meseca. Dobra vest je da se u strukturi pacijenata smanjuje broj novih pregleda koji sada čine trećinu, dok dve trećine pacijenata dolazi na kontrolni pregled, kažu u domu zdravlja. U blagom padu je i broj zaraženih. Novih 10 pozitivnih u poslednja 24 sata su rezultati dobijeni na antigenskim testovima, a trenutno se čekaju rezultati 154 PCR testa. U ovoj ustanovi od prošlog četvrtka borave ekipe koje montiraju novi rentgen aparat, a nakon saglasnosti Direktorata za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost Srbije, on će početi sa radom, o čemu će građani biti pravovremeno obavešteni. Štab za vanredne situacije insistira na striktnom poštovanju mera, kako bi se ubrzalo poboljšanje situacije u Vlasotinačkoj opštini. U nastavku panorame saznaćete od kog ministarstva je 5 leskovačkih osnovnih i srednjih škola dobilo donaciju u vidu računarske opreme. Koji projekat realizuje nevladina organizacija ROSA? Kako nas vreme očekuje sutra? Vršilac dužnosti direktora Uprave za trezor Ministarstva finansija Marko Gvero posetio je Leskovac i uručio donaciju za 5 leskovačkih srednjih i osnovnih škola u vidu računarske opreme, navodi se u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca. Među vaspitno-obrazovnim ustanovama koje će novom opremom osavremeniti informatičke kabinete i poboljšati izvođenje nastave iz oblasti računarstva i informatike su osnovne škole Desanka Maksimović-Grdelica, Nikola Skobaljić, Veliko Trnjane, Bora Stanković Guberevac i Srednje trgovinsko-ugostiteljska i tehnička škola Rade Metalac. Sastanku u kabinetu gradonačelnika su, pored prvog čoveka Leskovca Gorana Cvetanovića i predstavnika donatora, prisustvovali i direktori pomenutih vaspitno-obrazovnih institucija, koji su potpisali ugovor o donaciji sa Upravom za trezor Ministarstva finansija Republike Srbije. 8 Romkinja i 2 Roma uključeni su u projekat Ekonomsko osnaživanje Roma koji sprovodi nevladina organizacija ROSA u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a uz financijsku i savjetodavnu podršku nemačke organizacije GIZ. Nakon obuke, koja bi trebalo da bude završena do 30. marta iduće godine, oni će dobiti podršku prilikom uključivanja u svet rada. Opšti cilj projekta je smanjenje nezaposlenosti Roma i Romkinja, kao i poboljšanje socijalno-ekonomskog položaja pripadnika romske zajednice. Interesovanje je veliko na terenu. Imali smo radionica u samim naseljima, dok još nije bila zabrana okupljanja. To smo iskoristili još u oktobru mesecu, tako da je velika zainteresovanost. Vidimo po tome da nas ljudi zovu i dan danas i pitaju, ali taj broj je za sada ograničen na 10 onih koji trebaju da završe obuke, 8 žena i 2 muškaraca. Nakon održanih radionica, učesnici projekta proći će kroz obuke, koje će trajati od 10. decembra do 10. marta. Po završetku obuka, njih 10 će pored diploma dobiti i alate neophodne za zanimanja koje su odabrali. Najviše su opredelili za pedikire i manikire. Imamo i jednog negovatelja, to je muškarac koji se opredelio, i jednog muškarca koji se opredelio za zavarivača. Ono što je interesantno je to da smo dobili informaciju da će po završetku obuka ova dva muškarca da se i odmah posle toga i zaposle. Znači, dobijaju te diplome, zapravo sertifikate, zavisno od obrazovanja koje su stekli ranije. Osim Leskovca, projekat Ekonomsko osnaživanje Roma sprovodi se u Beogradu i Valjevu. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i tokom narednih dana. U četvrtak ujutro mestimično slab mraz. Tokom dana pretežno oblačno i malo toplije. Na severozapadu, zapadu i jugozapadu ponegde sa kišom. Vetar umeren, jugoistočni, u Košavskom području umeren i jak.
Najniža temperatura od minus 2 do 2 stepena, a najviša od 5 do 9 stepeni. Za petak promenljivo oblačno i suvo u većini krajeva, toplije. Duvaće slab umeren vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 2 do 6 stepena, maksimalna od 9 do 12 stepeni. Prvog dana vikenda, prema prognozi meteorologa, promenljivo oblačno i suvo u većini krajeva, toplo za ovo doba godine. Vetar slab i umeren u Košavskom području jak, na jugu Banata i u Pomoravlju sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 2 do 7 stepeni, najviša od 10 do 14. I da pogledamo još jednom pregled najvažnijih događaja koji su obeležili dan za nama. Na današnjoj sednici Gradskog veća grada Leskovca usvojen je predlog budžeta za narednu godinu, koji je planiran u iznosu od 4 milijarde 556 miliona 122.000 dinara. Takođe, gradski većnici su dali saglasnost na sporazume o regulisanju međusobnih odnosa između farmaceutskih kuća, grada i apotekarske ustanove Leskovac, kojima se preciziraju načini izmirenja dugovanja ove ustanove. U Leskovačkoj COVID bolnici preminulo je 5 pacijenata, među kojima je najmlađi imao 48 godina, a najstariji 88. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 580 rezultata testiranja na koronaviru za Jablanički okrug, od kojih je 146 sa pozitivnim nalazom. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći na sajtu naše televizije www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.